Pirat je osnovan 2007. godine i jedan je od najmlađih kragujevačkih plivačkih klubova. Iako postoji samo 8 godina, takmičari ovog kluba osvojili su veliki broj medalja na domaćim i međunarodnim takmičenjima. Prvo takmičenje međunarodnog karaktera u organizaciji plivačkog kluba Pirat okupilo je više od 500 takmičara iz 22 domaće i nekoliko klubova iz Bugarske. S obzirom da je prvi miting i da kažem, eto, u tom polju se još nismo ni dokazali, kažem, organizacijski, ja sam jako zadovoljan pred svega odzivom neka manifestacija koja je okupila blizu 500 klinaca, dece i mustara, ima tu i, da kažem, malo starih momaka i devojaka. Ovo je sigurno zavređio jednu pažnju i svakako mi kao organizatori možemo biti jako zadovoljni. Vredni organizatori potrudili su se da takmičenje protekne u najboljem redu, a naredne godine očekuju još veći odziv, naročito klubova iz inostranstva.